Pozorišna predstava Idealna polovina u kojoj igraju poznati srpski glumci Anastasija Mandić, Milan Kalinić, Olga Odanović i Vučić Perović biće izvedena u četvrtak 24. oktobra u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi s početkom u 20 časova. Cena karte iznosi 800 dinara. Napravili smo jednu pravu, dobru komediju koja govori o našim problemima, o našim odnosima, o tome da li idealna polovina može da se nađe, o odnosima da li postoji idealna polovina između nas u porodici, u familiji. I tu se svako prepoznaje. Svako prepoznaje sebe u tim odnosima i sa majkom i majke sa sinovima i o tome koliko imamo problem da nađemo nekog